Susret sa uzvišenim Allahom subhanahu ta'ala je neminovnost. Svako će se sresti sa gospodarom svih svjetova. Svako će stati pred uzvišenim Allahom dželle ve ala. Međutim, ti susreti neće biti za svakoga isti. Kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ko zavoli susret sa uzvišenim Allahom dželle šanuhu, i Allah voli susret sa njim. A onaj ko mrzi susret sa uzvišenim Allahom dželle ve ala, i Allah dželle šanuhu zamrzi susret sa njim. Vjernici čeznu za susretom sa svojim gospodarom. I spominje se u dovama da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Wa shauqa ila liqa'ik." I molim te da me nadahneš i da me opskrbiš time da čeznem da se sretnem sa tobom. I zaista uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu časnome obavještava da ćemo se mi sresti sa njim. "Wa'lamu annakum mulaquhu." Znajte da ćete se sresti sa njim. A šta se onda na tom susretu događa i šta čeka vjernike? Obeširil mu'minin, obraduj vjernike, jer će to biti susret kada će im uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala saopćiti svoju nagradu, svoje zadovoljstvo, a to je mnogo više od svake druge nagrade. Kada bude rekao stanovnicima dženeta: ja sam sa vama zadovoljan od ovog trenutka i nikada se na vas neću rasrditi. Pa ima li šta veličanstvenije od ovoga? Gospodaru naš, omili nam susret sa tobom i obraduj nas kada se budemo sa tobom sreli.